أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة والتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio da smo došli na njemu najdraže mjesto na Dunjaluku, a to je mesdžid, to je džamija, jer nas je naš voljeni Muhammed sallallahu alaihi wasallam naučio je habbul biladi ilallahi mesađiduha. Allahu su najdraža mjesta na ovom svijetu njegove kuće. Salavat i selam našem poslaniku, miljeniku Muhammedu, njegovoj časnoj porodici, ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Gospodara molimo da nas počasti da budemo od onih robova njegovih koji su iskreni. Jer je Allah u Kur'anu obećao da iskrenima šeitan neće moći nauditi. Molimo gospodara da nas počasti da budemo od onih koji su bogobojazni, koji su Allaha svjesni, koji su mutekije, jer je Allah u Kur'anu obećao da će mutekijama primiti njihova dobra djela. I molimo gospodara da nas počasti mudrošću, jer je Allah u Kur'anu kazao da onaj kome mudrost darovana bude bila, darovan je blagom neizmjernim. Draga braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tabačkog mešćida, mi nastavljamo da se družimo sa hadisima poslanika sallallahu alaihi wasallam. I evo, ovo je opet prilika da ojačamo svoju vezu sa Muhammedom sallallahu alaihi wasallam, da nešto novo naučimo, da ono što znamo ponovimo. Jer nas je poslanik alaihi salatu wasalam naučio, braćo moja i sestre, zaista je iman u čovjekovim grudima potrošna roba. U smislu, kaže poslanik alaihi salatu wasalam, troši se vaš iman kao što se troši vaša odjeća. Pa obnavljajte svoj iman. Danas ljudi rade i na svojoj karijeri, rade i na svome poslu, rade i na svome tijelu, rade na tome kako će izgledati očima drugih ljudi na društvenim mrežama, ali mali je broj onih ljudi koji radi na svome srcu, koji radi na svome imanu, a to je najvrednije ulaganje. Niko od nas se neće probuditi onako kao veliki mumin, kao čestiti vjernik, nego je kad god vidimo u životu nekoga čestitog, plemenitog insana kojeg je vjera oplemenila, koji čuva Božje granice, iza toga stoji i odgoj njegovih roditelja, i mekteb njegovog efendije, i dova njegovog djeda ili nane, i savjet njegovog brata ili sestre, prijatelja koji je možda neko životno iskustvo imao. I najviše iza toga stoji želja i trud takvog insana da popravi svoje ponašanje, da bude Allaha uzvišenog svjestan. I zato, braćo moja i poštovane sestre, ovdje mi dolazimo nastojeći da taj svoj kapital čuvamo, tu svoju imansku svijest, što je najvrednije bogatstvo koje imamo, da čuvamo u srcima našim. Moram kazati da sam ponosan na vas ovdje, vas koji ste pogotovo došli večeras, a i na sve one koji nas slušaju, koji odvoje vrijeme pa nas slušaju. Evo, dok sam prolazio čaršijom i dolazeći ovdje iz druge jedne džamije, dolazeći ovdje da na halku, vidim da nigdje nikoga na čaršiji skoro nema. Kiša je pala, kiša Allahova, blagodat i njegova milost, i sklonili su ljudi u svoje kuće, otišli su u neke možda lokale, ali vrlo je malo ljudi koji su izašli na čaršiju, koji su izašli u grad, nema gužve ni u gradu. Takvo vrijeme, takve su okolnosti. A onda vas to nije spriječilo da dođete ovdje i da zajedno Allaha spominjemo, da zajedno salavate donosimo na poslanika sallallahu alaihi wasallam, da zajedno razmišljamo o stanju našim srcima i da izađemo odavde sa željom da mijenjamo sebe prije svega. U džamiju ulazimo da mijenjamo sebe, a iz džamije izlazimo da mijenjamo svijet oko sebe. I stvarno sam ponosan razmišljajući kako je vrijeme i kako zaista, hvala Allahu, jaka kiša pada. Mislio sam da vas neću ni pola mešćida naći ovdje. Alhamdulillah, vi ste došli svi do posljednjeg mjesta, ispunili naš mešćid. I to je ono što me ponosnim čini. To je možda najveća stvar, najvrednija stvar koju vidim kao uspjeh našeg naroda,
za izazove koji dolaze u budućnosti. Omladina kojoj nije najveća briga dunjaluk, omladina koja živi za neki veći cilj, omladina kojoj je vjera smisao način života, i sa takvim omladincima nema tog dušmana koji može da nam nanese neku štetu. Jer, braćo i sestre, vjera je takva snaga, kad se na pravi način razumije, da ona oboji čovjeku život do te mjere da više ništa u njegovom životu ne može da ga slomi. Ima iskušenja, ima izazova, ima poteškoća, ima problema, ima spletkaruša, ima dušmana oko sebe, ali ga više ništa ne može slomiti sve dok vjera bude čvrsta u njegovom srcu. Ja se sjećam kad sam čitao jednu analizu o mladim muslimanima još u onom prošlom stoljeću i koji su bili velikani u onom sistemu, koji su čuvali tu žišku imana, onda kad većina ljudi nije ni smjela, ni znala, ni mogla, ni htjela da čuva vjerovanju svojim srcima, ti mladići su posebni bili. Sjećam se za jednog od njih, da ne spominjem sada o kome se radi, Allah zna svačije djelo i namjeru, i kod gospodara je svako onako kako je zaslužio. I opisuju ga nakon što je bio i zatvoren, i progonjen, i sjeđivan, i ispitivan. I opisuju ga sa jednom samo riječu, braće i sestre. Uvijek mi je ostalo to duboko negdje usađeno, gravirano. Kažu ta ime i prezime. I onda opis njegov sa jednom riječu, kažu nesalomljiv. I podvučeno sa dvije ovako debeli crte. Subhanallah. Nesalomljiv u svome vjerovanju. I onda se sjetiš Bilala koji je ostavljao svoj život, spreman bio da ga žrtvuje da bi ostao vjeran Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Ima u jednoj predaji se spominje, braćo i sestre, za razmišljanja, da su pitali Bilala radijallahu anhu dok su mu onaj kamen stavljali na njegove grudi, da li te je boljalo to dok su te kažnjavali tako? A onda on kaže, jeste, boljalo me. Nije da me nije boljalo, svako od nas ima osjećaj i fizičke emocije. Ali kaže, u isto vrijeme sam ja spominjao Allaha dželešanhu, spominjao sam svoga gospodara. I znate da je govorio, ehadun ehad, Allah je jedan, Allah je jedan. Kaže, pa su se u mome tijelu, u mome su se biću miješala dva osjećaja. Miješala se slast spominjanja Allaha i bol zbog kamena kojeg su stavljali na moja prsa. Pa je slast spominjanja Allaha nadvladala bol koje moje tijelo osjećalo, pa bol nisam ni osjetio. I zato, braćo i sestre, od nas se danas ne traži takva žrtva. Od nas se traži da ostaneš ti kao pojedinac, ja kao pojedinac, da ostaneš odan principima vjere koji nas naš Kur'an i sunnet poslanika sallallahu alaihi ve sellem uči. To što drugi čini je zulum, ne može meni biti argument da ga ja činim. Ja se moram čuvati, ja moram biti dostojanstven, ja moram biti jak da se od zuluma odbranim. Ali to što ga svi čini, hipotetički, nikada ne smije biti opravdanje da ga činim ja. To što svi lažu i što tako napreduju u karijeri, na fakultetu, u poslu, nikada ne smije da nam postane način našeg razmišljanja. Zato što je istina moje oružje, kvalitet je moje oružje, znanje je moje oružje, vrijednosti su moje oružje. To što svi kradu i dobivaju dunjaluk tako, nikada ne smije da u mojim očima iskrivi pravo mjerilo, a to je da se na pogrešnim principima ne može graditi ni dunjaluk, a ahiret posebno. I zato je, braćo i sestre, bitno da mi kao mladići, djevojke, pogotovo omladini govorim, da budemo nesalomljivi u tim svojim principima. A nije lako, nije jednostavno. I okolina, i društvo, i izazovi, i problemi, i iskušenja dolaze i onda te svaki dan gospodar testira. Testira te uzvišeni Allah dželešanu. Jedan savjet ovdje svima nama hoću da uputim. U toj borbi da sačuvamo tu našu vjeru, da sačuvamo se od grijeha, da sačuvamo se u činjenju dobrih dijela, ima jedna trgovina, a to je trgovina sa Allahom dželešanu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je naučio, ko donese na mene jedan salavat, Allah će na njega 10 salavata doniti. Zamisli, na poslanika sallallahu alejhi ve sellem donesi jedan salavat, Allah 10 salavata na tebe donosi. 10 salavata na poslanika sallallahu alejhi ve sellem donosi, Allah će 100 salavata na tebe doniti. Šta je to u ovom kosmosu? Šta je to u ovom svemiru što može da te pokoleba?
Ako znaš da je Allah s tobom. A Allah je s tobom kada ti spominješ miljenika njegovog. Jer ga voliš, jer ga slijediš, jer želiš da te on prepozna kao sljedbenika svoga na sudnjem danu. Šta je Allahu salavat na nas, braćo i sestre? Huvallazi yusalli alejkum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Kad Allah na vas donosi salavat, to je da vas izvede iz tame na svjetlo. I kogod se u tami nalazi, u tami problema, u tami iskušenja, u tami tuge, u tami samoći, u tami raznoraznih problema koje insan ima, neka traži izlaz iz te tame jačajući vezu sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Jer on je vrata koja vode do Allahovog zadovoljstva. A ako ga ne spominješ, kako možeš da ga upoznaš? A ako ga ne upoznaš, kako možeš da ga zavoliš? A ako ga ne zavoliš, kako možeš da ga slijediš? Jedno bez drugog ne ide, braćo i sestre. I zato mi ovdje dolazimo da tu ljubav prema poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, da ojačamo. Tu trgovinu čuvajte, braćo i sestre. Oni kojima je dunjaluk najveća briga, nikada ne mogu osjetiti ono što osjeti insan koji voli Allaha i poslanika. I to ne može niko objasniti, opisati, riječima dočarati, osim onaj koji je spoznao Allaha i njegovog poslanika. Osjetit će slast vjerovanja, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, onaj koji je zadovoljan da mu je Allah gospodar, da mu je poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam i da mu je Islam vjera. Ako mi je Allah gospodar, ako mi je Muhammed alejhi salam poslanik, ako mi je Islam vjera, ja onda ne mogu da nasjednim na ono što većina radi. Jer nije mjerilo mog načina ponašanja šta većina radi, nego kako mi Kur'an i Sunnet uči. I zato budi na istini pa makar bio sam. Brod kad ide po vodi, znate, po moru kad ide brod, može normalno da dođe od tačke A do tačke B, na stotine, na hiljade kilometara i milja da prijeđe. Sigurno. Sve do kada? Do kojeg trenutka? Sve do onog trenutka dok voda ne počne da ulazi u taj brod. Kad voda počne da prodire u taj brod će da potone. I neće više doći na svoju destinaciju. Kad dunjaluk nama postane mjerilo, braćo i sestre, kad uđe u naša srca, baš kao što voda uđe u brod koji je počeo da se rastvara i da se na njemu rupa neka formira, koji je počeo da tone, isto tako tone srce onog insana kojem dunjaluk postane mjerilo i najveća briga. Ima je čitav dunjaluk u svojim rukama. Ima je čitav dunjaluk. Bori se cijelim svojim bićem, organizmom i rukama i nogama, najviše svojim razumom. Hvala Allahu, današnja naša omladina je sposobna i pametna da na halal način dođe do dunjaluka. Ali nemoj nikada da ti to bude najveća briga. Jer ne može tvoja radost da bude veća ako si zaradio danas marku, dvije, pet, deset, stotinu ili hiljadu. Ne može tvoja radost da bude veća od toga što si to jutro ustao i klanio sabah namaz. Ne smije da bude. Jer ovo ne možeš sa sobom ponijeti. A taj sabah će te čekat kod gospodara. Taj sabah će te čuvat na dunjalku ako Bog da. I ne samo sabah, nego svih pet vakata namaza. I ono dobro djelo koje insan uradi, pa podijeli sadaku siromahu, pa prouči nešto od Kur'ana, pa nazove, pohizmeti svojim roditeljima koliko može. Pa oprosti onome kojima je možda nešto ružno kazao. Uradi dobro djelo, pomogne onoga koji je stariji, pomiluje po glavi onoga koji je mlađi. Svaki dan priliku za dobrim insan ima. Dunjaluk čita u svojim rukama imaj. I nema mi ništa draži, nego kad vidim mladog insana koji ima dunjaluk u svojim rukama, koji ima dobar posao, ima dobru platu, ima dobro auto, situiran je, stabilan je, ali mu je vjera u Allaha na prvom mjestu u njegovom srcu. To je ideal, mladići, djevojke. To je cilj. Na dunjalku si tu svojim tijelom, ali tvoje srce je tu da robuju gospodaru svih svjetova. Da voli Allaha, da voli poslanika. Da čini dobro radi Allaha, radi poslanika i da se nada tom dobri novo na budućem svijetu. Ja molim Allah da nas pomogne, da nam takvu omladinu podari u našem društvu. Da nam gospodar podari kuvete i snage, da mi sebe popravljamo i mijenjamo kako bismo mijenjali one oko sebe. I molim gospodara nebesa i zemlje da nam pomogne da ostvarimo slast imana. Najljepši osjećaj na ovom svijetu koji se ni sa čim dunjaličkim uporediti ne može. Gospodar, pomozi nas na tom putu. Amin, rabbel alamin. Da proučimo dovu il fatihu pred uši imama Buhari, čiju hadijsku zbirku čitam. I da li Allah ta'ala al-Fatiha.
I nastavljamo sa čitanjem hadisa iz zbirke imama Buhari. Došli smo do 912. hadisa, poglavlje Babul Ezan je umel džumuati. Ezan petkom, tako ima Buharija naslovio ovo poglavlje. Pa da pročitamo hadis. Hadesena Adem, kale hadesena Ibn Ebi Zib, ani Zuhri, ani Sa'ib Ibn Jezid, kale. Subhanallah. Pričao nam je Adem i kazao da mu je pričao Ibn Ebi Zib, prenoseći od Zuhrija, a ovaj od Sa'iba Ibn Jezida, da je kazao. Ovaj Sa'ib Ibn Jezid, jedan od ashaba Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, poznat po tome što je kao posljednji ashab koji je preselio u Medini, da znate. Posljednji ashab u Medini preselio. Dakle, upoznao je poslanika, alejhi salatu vesselam, vrlo rano, kao dječak još. Ima jedna lijepa predaja za njega. Spominje se, hoću s vama to da podijelim prije nego što pročitamo hadis. Pitali su njega jednom kad je došao u poznije godine svoga života, zašto na svojoj kosi koja je već osjedila bila i oronu je bio u starosti, zašto ima jedan dio kose koja je bila crna kao u mladića. A onda kaže Sa'ib ibn Jezid, kaže, kada smo bili djeca, igrali se na ulicama Medini, naišao je poslanik sallallahu alaihi wasallam i zastao je i poselamio nas i malo se sa nama poigrao, prozborio koju riječ. Pitao me kako se zovem, ja sam odgovorio i on je stavio svoju mubarek ruku na moju glavu, proučio za mene dovu za bereket i ovo mjesto gdje vidite da mi kosa nije osjedila, to je mjesto gdje je bila ruka Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Gledajte, braćo i sestre, ovakvih primjera još ima dosta u siri poslanika alaihi salatu wasallam. I navodili smo ih mi ovdje, sad da se ne vraćam na to. Zašto nam je gospodar nebesa i zemlje dao ovakve slučajeve? Da bi nas naučio da onaj koga dotakne svjetlo sunneta poslanika alaihi salatu wasallam, nikada ne može osjediti, ostariti, ne može se potrošiti i ne može biti ono što je prolazno. Takav je sebe učinio živim. Takav je sebe učinio poletnim, ko se vezao za poslanika alejhi salatu vesselam. Takav je namirisao sebe. Takav je uzdigao sebe. Takav je svom životu dao smisao. Iako život prolazi, tvoj život ima smisao. Jer si se vezao za poslanika alejhi salatu vesselam. Neki dan razmišljam sa nekim ljudima i razgovaram onako i kažem, gledajte, braćo, subhanallah, pa može insan sav dunjaluk da ostvari. Ali na kraju ostaje samo jedan kuranski ajet koji je istina, poput drugih ajeta, naravno. Inna nahnu nuhjil meuta, wa nektubu ma qaddamu wa atharahum. Mi ćemo, kaže Allah, oživjeti one koji su umrli. I zapisali smo ono što su uradili, ali i tragove koje su iza sebe ostavili. Svako od nas, braćo, ostavlja neki trag. Kad hodaš po snijegu, ostavljaš trag. Ne možeš da ne ostaviš trag kada živiš. Samo pitanje da li tvoj trag drugima usmjerava put ka dobru ili ne daj Bože prema onome što nije dobro. Da bi naši tragovi bili plemeniti, čestiti, da bi vodili prema onome što je dobro, moramo poput ovoga Sa'iba ibn Jezida da budemo od onih koji je dotakao stil života Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Zato mi ovdje stalno govorimo. Naravno, mnogo je tih primjera, ali evo samo nekoliko nijansi. Znate koliko ima ljudi, braćo i sestre, koji dolaze i žale se, ne samo meni, nego inače i mamima, i traže odgovore i kod psihologa, psihijatara, na raznoraznim centrima. I treba da se traži insan pomoć. Dakle, ja podržavam, ako imate problem, psihički, zdravstveni, mentalni, porodični problem, socijalni, problem na poslu, tražite pomoć. Nije sporno. To je znak zrelosti tog insana, te ličnosti. Tražite pomoć. Međutim, odgovori na ta pitanja su, te zahtjeve za pomoć su manje i više veoma slični. A to je da se ti moraš okrenuti sebi i popraviti kod sebe neke stvari koje možda nisu bile dobre. U najmanju ruku moraš izaći iz ambijenta koji je toksičan, koji nije zdrav za tebe. U najmanju ruku to. Ako nije do tebe sam. Jer gledajte, pravi muškarac nije onaj koji nanosi nasilje ženi. To nije muškarac. Nikakav to nije muškarac. Koji podiže ni ruku ni glas na nju. To nije muškarac. A s druge strane, prava žena nije ona koja trpi to sve. I on mora da ima snagu da se kontroliše, a ona mora da ima snagu da to odbije od sebe. U najšire mogućem smislu. I gledajte sada poslanika sallallahu alaihi wasallam svjetlo. Kur'ansko svjetlo.
on dotakne Saiba i taj njegov dio kose ostane do kraja života mlad i pun snage, energije, elana. Kao da nas uzvišeni želi naučiti da bismo imali živote, da bismo imali kuće, domove, prijateljstva koja su puna poleta, puna energije, puna života, puna sreći. Vežimo se za poslanika, sallallahu alaihi ve sellem. Primjer samo jedan. Zamislite muškarca, muža koji je primijenio ovaj hadis hajrukum, hajrukum li ehlihi. Ja, najbolji od vas oni koji su najbolji prema svojim porodicama, prema svojim suprugama. A ja sam najbolji od vas prema svojoj supruzi. A nije lahko to, zato što se pravo lice jednog muškarca pokazuje u njegovoj kući. Znate za onu anegdotu kada je neki čovjek krenuo na putovanje, kaže on svoju hanumi, kaže ženo idem na put, nemoj da ti naumpadne da izlaziš negdje iz kuće. Kaže ne sikiraj se, meni to naumpadne samo kad sti kod kuće. I to je sad stanje našo. A gledajte braću i sestre, gledajte sad ovo, mi se šalimo sa ti. A gledajte čemu nas Kur'an uči, to je s jedne strane. S druge strane, zamislite na primjer suprugu, majku koja je na primjer shvatila poruku poslanika alejhi salatu vesselam u kojom kaže on da će najviše zbog čega će žene iti u džehennem zbog nezahvalnosti, nezahvalnog jezika i rečenice nikad mi nisi valjao u životu. Šta sam od tebe dobro vidjela? Gledajte, imamo sad dvije bolesti. Bolest koja uzme muževe, bolest koja uzme supruge, njihove hanume. Kada svjetlo poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem sunneta uđe u jednu kuću, onda se počne liječiti i jedna i druga bolest. Ali da znate, da bi jedan brak uspio, jedna kuća, jedan dom mogao da se poput ove Sajbove kose, da se učini poletnim, da oživi, obje se strane moraju potruditi. Obje strane se moraju potruditi. Samo uvijek je veća odgovornost na muškarcu. Zato što je on pastir u svojoj kući. On je muško. I od njegovog odnosa prema ženi ovisi i njeno ponašanje. A od njenog ponašanja ovisi stanje u čitavoj kući. I odnos prema djeci, prema roditeljima, prema rodbini, sve od toga ovisi. I zato, braćo i sestre, kuranski jedan princip. Samo vam navodim jedan primjer, a mogli smo svaki segment života i društva uzeti, ali ovo osjećam kao da je velika kriza u našim kućama, u našim porodicama, pa zbog toga ovo govorim. Kaže uzvišeni Allah, stvorio je min enfusikum ezvađen, skraćuje majet, liteskunu ilaiha. Allah je stvorio od vas samih, vaše druge, vaše supruge. Kaže, da biste se smirili, liteskunu ilaiha, da biste se smirili kad idete prema njima. Ilaiha. Braćo i sestre, muževi i supruge, kada bismo živjeli vjeru, onako kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naučio svoje ashabe, i kada bi to svjetlo ušlo u naša srca, kao što je ona ruka ostavila traga na Saibu, pa nije osjedila njegova kosa, naše bi domovi, naše bi kuće bili skloništa od oluje, a ne bi u njima bila oluja od koje onda ljudi bježe izvan kuće, pa odu na posao, odu sa društvom, odu s prijateljicama. Subhanallah. Ćelija društva, ono što Allah kaže, čuvajte sebe i porodice svoje. Tu mora da bude sklad, tu mora harmonija da bude. To je sklonište i skrovište. Subhanallah. To je sklonište i skrovište i tu bježiš od oluje koja ti je na poslu, koja ti je sa prijateljima, koja ti je među rođacima tvojim, među komšijama. Šta god da te nasikira, bježiš u svoje sklonište. A mi smo brnuli stvari, subhanallah, i imamo oluje tamo gdje treba da bude sklonište. I bježimo od skloništa da bismo se negdje drugo smirili. I zato, braćo i sestre, kad vam naupadnu neki životni problemi, sjetite se one mladalačke kose na glavi Saiba ibn Jezida, posljednjega sahaba koji je u Medini preselio. Sav je osjedio, ali tamo gdje ga je Resulullah dotakao nije osjedio. Što više dotakne srce tvoje sunnet poslanika, alejhi salatu vesselam, više će biti mladosti, života, poleta, sreće, energije u tvome životu, u tvojoj kući, u odnosu prema ljudima, u čitavom tvome biću. I zato nas tome uči ovaj ashab, radijallahu anhu. On je kazao, kanen nida'u jeumel džumuati evveluhu iza dželesel imamu alel minberi ala ahdi nebiji sallallahu alaihi wasallam u Ebi Bekrin ve Umera radijallahu anhuma. Kaže Sa'ib ibn Jezid u vrijeme poslanika sallallahu alaihi wasallam i Umera, i Ebu Bekra i Omera, bio adet da bi se imam popni za vrijeme džume na minberu i onda bi se tada učio ezan.
To je zanimljivo. Dakle, u to vrijeme, za vrijeme Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekra i Omera, ezan se učio kada bi se imam popio na minberu. Prvi ezan, ezan koji je bio jedan jedini u stvari. Felemma kana Uthman radijallahu anhu wa kathura an-nas zada an-nida'a thalitha 'ala zawra'i. Pa kaže, kad je došao Osman radijallahu anhu i povećao se broj klanjača, broj muslimana, onda je on dodao, ovdje piše treći ezan, u stvari misli se na drugi ezan, jer se u hadijskoj terminologiji podrazumijeva kad se kaže prvi ezan, misli se na ezan i ikamet koji se učio jedan iza drugoga. Pa je on dodao drugi ezan na Ez-Zevra'u. Ez-Zevra, to je, kaže se dalje u nastavku, kale Ebu Abdillah, Ez-Zevra'u mevdijun bi suki bil Medineti. Ez-Zevra, to je jedno mjesto na medinskom trgu, na medinskoj pijaci. Pa je Osman radijallahu anhu u stvari uveo, mi kažemo drugi ezan, ali je Osman radijallahu anhu u stvari uveo onaj ezan koji mi učimo danas na Munari. Znate, onaj ezan koji ranije dolazi, koji se oglašava da je nastupilo vrijeme džuma namaza. A u prvi mah, u prvo vrijeme ezan je bio, jedini ezan na džuma namazu je bio koji, da razumijemo sam, onaj koji se učio kada bi imam bio pored na minberi, kada bi bio, kada bi se spremao da održi hudbu. Čim bi se ezan završio, imam počinje sa hudbom. Nakon hudbe uči se i kamet kako bi se obavio džuma namaz. Nadam se da ste ovo razumjeli. Sad ovdje imamo, dakle, više stvari, ali evo nećemo previše širiti. Hoću jednu suštinsku poruku da imamo samo na umu. Prvo pitanje ezana, znate i sami da ezan je i naš ponos i naš poziv Allahu Dželšanuhu. Samo ono što sam govorio ranije da ponovim opet, jer insan zaboravlja. Zašto mi u namazu najviše spominjemo riječi Allahu Ekber? Zato što najviše u namazu zaboravljamo da je Allah najveći. Stalno Allah nas u namazu odgaja da budemo svjesni Allah je najveći. Allah je veći od ovoga što mi nam pada. Allah je veći od svega. Smisao ezana, braćo i sestre, nije da mi Allaha poredimo na uzubila s nečim. Allahu Ekber. Allah da je veći od nečega. Ne. Lejse ke mislihi šeji, to je pravilo. Niko i ništa nije kao Allah Dželšanu. Allah se ne poredi ni sa čim. To je nemoguće. To je neispravno, braćo i sestre. Naravno, to mi kao muslimani znamo. Ali zašto se kaže onda Allahu Ekber? Allah je veći. U kom smislu? Pa Allah je veći od svega onoga što te odvraća da se odazoveš na poziv gospodara nebesa i zemlje. Zamislite stanje ljudi koji slušaju možda ezan, možda recimo radi negdje gdje ima džamija i čuju ezan svaki dan. I hajde, ne samo da ne odu u džamiju, ne mogu od posla, nego ne klanjaju ni u svojoj kancelariji, ne klanjaju ni na svome poslu, ne klanjaju u svojoj kući. Zamisli kakav će ezan biti svjedok protiv tih ljudi, subhanallah. Kada će gospodaru, ja sam ovoga čovjeka, tvoga roba, zvao tebi na seđdu, a on je imao nešto što je veće i preće od tebe. Allah je veći od svega onoga što nas od tog poziva odvraća. Sjećate se onoga jednoga zanatlije koji je u jednoj muslimanskoj čarši radio i kada bi taman krenuo da udari čekićem i zamahnuo da udari čekićem, radi i podigao je svoj čekić, taman da zamahne, čuje kako uči muezin ezan i zaustavi se sa svojim poslom i pitaju ga, zašto si sao sa poslom? Kaže, zar mislite da će Allah dat bereketa u udarcu koji dođe nakon što je on pozvao da se dođe njemu u goste na namaz? Subhanallah. Dakle, imate krajnost ljudi koji se nikako ne odazivaju ezan, a imate oni koji su tako svjesni gospodara svih svjetova. Allah je veći od bilo čega što nas od namaza odvraća. I još jedna dimenzija, braćo i sestre, Allah je veći i od onoga grijeha kojeg si ti počeo smatrati toliko velikim u svojim očima, u svojim grudima, i da zbog toga ti u stvari ne želiš da klanjaš namaz. Ja znam ljude koji kažu, šta sam sve radio, zar ja sada da stanem na seđdu? Zar ja da abdest uzmem sada? Zar će mene Allah primiti sada? Zar za mene nade sada da ima? Zar ima smisla da ja nakon svega što sam radio, da ja dođem pred Allaha na seždu? E, Allah je veći od te tvoje pomisli. Da je taj tvoj grijeh toliki da ti ga Allah neće oprostiti. Mi nismo, zato ne pravdamo grijehe, ni velike ni male, insan je slabašan. Ali znaj da je još veći grijeh od grijeha kojeg insan uradi. Još veći grijeh je da pomisliš da ti Allah neće neki grijeh oprostiti. Da si ne znam ti šta na dunjalku radi ili radila. Ako pomisliš da ti Allah to neće oprostiti, to ti je još veći grijeh nego ono što si uradio.
I zato nam je namaz prilika da se Allahu vratimo. Braću i sestre, ja bih volio kroz ovaj hadis ovdje samo jednu dimenziju za razmišljanje, da to ponesemo i ako Bog da završimo sa dobom. Osman radijallahu anhu uvodi drugi ezan. Zašto? Zato što se povećao broj ljudi i klanjača u Medini. Subhanallah, kako je to lijepo kad čujemo da se povećao broj klanjača. Isto kao mi kad znamo, povećao se broj omladine koja dolazi u džamiju, povećao se broj ljudi koji obavljaju namaze u džematu, povećao se broj ljudi na džuma namazu. To je naš ponos, braćo i sestre. Ali uvijek imajte na umu, nikada se povećanje broja ljudi u džamijama i potreba da se proširi mešći, da se čuje ezan, to se nikada nije desilo samo od sebe, nego neko je radio sa tim ljudima. Možda nismo to niti ni ja, neko treći možda. E ja hoću ovdje kao poruku da zapamtimo, da to ponesemo, braćo i sestre. Osman uvodi ezan da bi se moglo više ljudi sakupiti, da bi se lakše mogla prenijeti poruka ezana i hudbe. Prenijeti poruku, braćo i sestre, je obaveza ne samo nas, imama, efendija, hafiza, profesora. Nije to samo naša obaveza. Svi imamo obavezu prenositi poruku. Svi imamo obavezu zvati Allahu Đelešanu. Jesi li kada uzeo za ruku svoga baba, razgovarao sa njim i pitao ga što nećeš makar na džumu da dođeš? Jesi li kad razgovarala sa svojom kolegicom i pitala je pa zašto nećeš makar jedan namaz dnevno da klanjaš? Šta je to problem? Sa lijepim tonom, na najljepši mogući način, sa mudrošću, pokazujući ljubav, poštovanje, pažnju i brigu za tom osobom. Jer neće nas poslušati ljudi, braćo i sestre, ukoliko i mi priđemo kritikujući ih. Nego će nas poslušati ako nas zavole. Ne primaš ti savjet od osobe koju ne voliš. Ne primaš savjet od osobe koje se bojiš. Ali ako te zavoli, ako te poštuji, ako te se ne boji, ako ti se povjeri, onda možeš i ti prenositi poruku. I zato, braćo i sestre, svi imamo obavezu prenositi poruku. Molim vas, braćo i sestre, i ovaj ezan petkom na džuma namazu, i ovo što sam kazao o prenošenju poruke, i sve ovo što smo čuli ovdje vezano za značenje riječi Allahu Ekber, volio bih da imate na umu. Allah nam nekad na našem tom putu pozivanja drugih, na našem putu borbe sa samim sobom, davat će izazov iskušenja da nećemo uvijek uspjeti u tome. Možda ćeš nekada da popričaš s nekim pa će te neko grubo odbiti. Možda ćeš nekada ti neki grijeh uraditi. Možda ćeš nekada neki namaz propustiti, prespavati. Pa ćeš se vratiti gospodaru svih svjetova. Zapamte, kad god vam se u životu desi neuspjeh neki, niste položili neki ispit. Niste ostvarili dobru komunikaciju sa svojim prijateljima, sa kolegama, sa profesorima. Nije vam uspjela neka veza gdje ste htjeli da možda krunšete to hajli brakom. Desila se neka situacija, planirali da završite godinu na vrijeme, niste dali godinu na vrijeme. Planirali da uradite neki posao hajli, nije se taj posao hajli završio. Nešto se desi, molim vas braćo i sestre. Kad vas Allah tako spusti na zemlju, u smislu da se osjetite da ste pali, da niste uspjeli, padneš Allahu na seždu tada. I nemoj odmah da ustaješ u smislu da ti kažeš idem ja opet da probam. Nego razmisli dobro gdje si pogriješio. Razmisli šta si pogriješila. Zašto možda tvoj savjet nije došao do druge osobe? Zašto te nije poslušao muž ili poslušala supruga? Zašto se tvoje dijete tebi suprotstavlja? Zašto te tvoji prijatelji, drugovi, kolege izbjegavaju? Zašto te tvoj šef i radni kolega ne poštuje? Postavljaš sebi pitanja. Negdje možda i ti griješiš. Naravno da ima ljudi koji nam ne žele dobro, ali možda i moja negdje greška i moja je možda odgovornost negdje. I zato kad padnijete u životu, ostani dole, ostani na seždi. Allahu se okreni, ostani na seždi i razmišljaj. I ostani tu dan, dva, tri, figurativno govorim. Ostani tu duže vremena. I razmisli šta to treba da promijeniš. Nauči lekciju, jer taj pad ti Allah dao. Tu seždu ti Allah, na seždu ti Allah doveo da bi naučio nešto. A ne samo da bi se možda naljutio, možda isplakao, a nakon toga ništa ne promijeni u svome životu. Braćo i sestre, mi u džami ulazimo da mijenjamo sebe, a i džami izlazimo da mijenjamo svijet oko sebe. Ja molim Allah da nas na tom putu pomogni, molim Allah da nam podari snage, kuveta, da budemo od onih koji prenose poruku drugima i da budemo od onih u čijim srcima zaista žive riječi Allahu Ekber. Euzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Gospodar naš, počast nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, molimo te, počast nas dženetom i svakim djelom koje dženetu približava. Allah, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Molimo te, Gospodar, najvećim imenom tvojim da budemo od onih robova tvojih s kojima si ti zadovoljan. Molimo te, Gospodar, ti nam olakšaj, ti nam pomozi, ti nas uput, ti nas nadahri, ti nas usmjeri prema onome što je za nas dobro. Allah, pomozi nas da se salavatom i salamom sjećamo miljenika našeg. Molimo te, Gospodar, da nam dunjaluk ne bude najveća briga. Neka nam najveća briga bude to da li si ti zadovoljan sa nama. Molimo te, Gospodar, da u porodicama našim bude sklonište i skrovište od svih problema, oluja, izazova koje nalazimo izvan naše kuće. Molimo te, Gospodar, ojačaj naše kuće, ojačaj naše porodice, ojačaj naše safove, pomozi nas u borbi protiv dušmana. Onaj ko je bolestan, ti mu zdravlje podari, ko je tužan, ti mu tugu razgali. Ko nešto očekuje, Gospodar, ti mu očekivanje njegovo olakšaj i ubrzaj. Allah, molimo te, pomozi nas na putu dobra, zaštiti nas od svakoga zla. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas i budi nam milostiv na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Subhane rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.